Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su vijesti dana. Stanje u Crnoj Gori u vezi sa koronavirusom sve više zabrinjava. Raste broj zaraženih i preminulih, u Nikšiću ponovo skok broja inficiranih. Da je poštovanje mjera bilo na mnogo većem nivou, kao recimo što je bilo tokom prvog talasa, ove brojke bi bile mnogo bolje. To što u novoj vladi neće biti nekih ključnih ministarstava, poput saobraćaja i turizma, donijeće više problema nego koristi, smatraju sagovornici Nove. Ne mogu uopšte da smislim koji je to koncept koji bi se slijedilo da bez ministarstva turizma je bez ministarstva saobraćaja. Zbog širenja trobojke na ambasadi Hrvatske u Podgorici, policija privela i saslušala dva lica dok se za trećim traga. Čin osudili iz Hrvatske ambasade, iz HGI-a kažu da se radi o provokaciji. To je jedna provokacija koja je usmjerena protiv svih dobronamjernih građana države Crne Gore. I danas aktuelna priča u vezi sa vakcinom protiv COVID-19 koje su proizvele kompanije Pfizer i BioNTech. Njemački ministar spoljnih poslova poručio da ona mora biti dostupna svima. Vakcina je samo prvi korak. Njena poštena globalna distribucija biće presudna. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima do 20 stepeni. E, Fazlinović, šta ima? Šipinika! Ja vidim ništa se ovdje promijenilo nije. Po čemu mijenjati dobre stare navike? Čuj to! Ajmo! Ne može se ovaj čilim očistiti usisivačem iz zemlje. Ajde ga fino zamotaj dole, smesi u dvorište pa isklopaj. A mislio sam da... Ajde isklopaj, pa onda... Jasno. Lud, zbunjeno, normalan. Od ponedjeljka do četvrtka u 22 sata na Novoj M. Situacija u Crnoj Gori sa koronavirusom je alarmantna. U kliničkom centru Crne Gore 26 pacijenata je životno ugroženo. Zabrinjavajuće je u Beranama gdje 7 pacijenata ima tešku kliničku sliku, dok je u Nikšiću 6 bolesnika životno ugroženo. Provjerili smo stanje u Baru i Žabljaku. U kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 72 pacijenta oboljela od koronavirusa, od kojih je 26 životno ugroženo. U opštoj bolnici Berane hospitalizovano je 36 pacijenata pozitivnih na COVID-19. 7 bolesnika ima tešku kliničku sliku i svi se nalaze na neinvazivnoj ventilaciji. U gradu potrebisom je posljednjih dana evidentan trend rasta broja zaraženih. U opštoj bolnici u Nikšiću hospitalizovano je 59 COVID pacijenata. Njih 6 je životno ugroženo i nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja, dok je jedan pacijent na neinvazivnoj ventilaciji. S obzirom da je bilo djelimično zaključavanje Nikšića u prethodnom periodu, mi smo imali taj boljitak i došli do stabilizacije epidemiološke situacije. Imali smo trend opadanja broja novozaraženih, međutim nakon otključavanja i zbog dešavanja prethodnih desetak dana koja su bila, mi sada bilježimo porast broja novooboljelih. Zaini Lagić kaže da je složena epidemiološka situacija u gradu pod Trebisom uzrokovana nedisciplinom građana Nikšića. Da usled te nediscipline kao posljedica se ogleda u povećanom broju lica koja su pozitivna, odnosno oboljelih lica od korone infekcije. Da je poštovanje mjera bilo na mnogo većem nivou, kao recimo što je bilo tokom prvog talasa, ove brojke bi bile mnogo bolje. Na infektivnom odjeljenju opšte bolnice u Baru liječe se 72 oboljela. 5 pacijenata je u jedinici intenzivnog liječenja, jedan je na mehaničkoj, a 3 na neinvazivnoj ventilaciji. U COVID ambulanti je u protekla 24 časa pregledano 48 bolesnika sa sumnjom na infekciju novim koronavirusom. Brojke govore da se građani ne pridržavaju one tri obične efektne epidemiološke mjere, distanca, maska, čiste ruke. Samo tim bi uspjeli da prekinemo transmisiju, prenošenje virusa. Na Žabljaku situacija povoljnija u odnosu na prethodni period. Želim da kažem da se ova situacija
popravila zahvaljujući odgovornom odnosu svih građana Žabljaka koji su u najvećoj mogućoj mjeri poštovali sve preporuke za ponašanje u ovakvim situacijama. Naši sagovornici ističu da su među zaraženima zastupljene sve starosne strukture i apeluju na građane da se ponašaju odgovorno i u skladu sa situacijom poštujući sve preporuke. A nijesu se samo ugostitelji našli u problemu zbog pooštravanja mjera NKT-a u više gradova, zatvoreni su i fitness centri. Povodom toga oglasilo se udruženje fitness centara Crne Gore, kako navode mnogo je mladih zaposleno u tim centrima, pa su uputili apel nadležnim institucijama da se uz njihovu pomoć sačuva svako radno mjesto. Da nije bilo zatvaranja koje je za nas dramatično, vjerovatno niko ne bi ni čuo ni jednu našu žalbu, niti primjedbu na bilo koju mjeru. Zamislite samo koliko je pogubno za jedan fitness centar ukupne površine od preko 1000 metara kvadratnih ograničiti ga na prisustvo od maksimum 20 ljudi u jednom momentu. Da li znate neki drugi izvor zaraze koji je svom klijentu obezbijedio 50 metara kvadratnih na raspolaganje, skoro pa sterilnih uz mogućnost da koristi preporučena sredstva i sam za svaku poziciju koju koristi? Mi se nećemo upoređivati, nećemo ni prozivati, naša je želja samo da pošaljemo poruku da nam je potrebno da nas saslušate. Da nas saslušate jer vam trebamo. A trebamo vam jer smo mi ti koji ćemo smanjiti broj rizičnih grupa. U nastavku dnevnika prelazimo na političke teme. Većina političkih partija naredne sedmice će održati sjednice stranačkih organa kako bi se izjasnili da li će podržati vladu Zdravka Krivokapića. Do sada su formalnu podršku dali Prava Crna Gora i Građanski pokret URA. SNP će se prije sjednice glavnog odbora sastati sa mandatarom kako bi saznali šta će dobiti u novoj vladi. Do 2. decembra, kada će se u parlamentu birati nova vlada, političke partije nove skupštinske većine će se izjasniti da li će podržati kabinet Zdravka Krivokapića. URA i Prava Crna Gora su već rekli svoje, a SNP će odluku donijeti na glavnom odboru, ali tek nakon što se u ponedjeljak sastanu sa mandatarom Krivokapićem. U toj partiji žele da se više vrednuju njihovi rezultati. Mislimo da kao parlamentarna partija, kao partija i član koalicije za budućnost Crne Gore i kao član normalno te tri koalicije koje su pobijedile na ovim izborima, trebamo da dobijemo po dubini, kad već nismo dobili ministarska mjesta. Zaslužujemo da budemo prisutni po dubini u raspodjeli određenih mjesta, tiče se uprava, agencija, direktorata i javnih preduzeća. Sjednice nijesu imali konstituenti Demokratskog fronta. Nova srpska demokratija će umjesto glavnog odbora održati sjednicu predsjedništva, ali kako saznajemo, tek nakon što se i oni sastanu sa mandatarom, kako bi znali da li i na koje pozicije mogu računati u državnim organima. Pokret za promjene će u narednim danima imati sjednicu predsjedništva, ali za Novu M već najavljuju da će njihovi poslanici dići ruku i dati podršku vladi. Iako nezadovoljni predloženim modelom vlade, i Demokratska narodna partija Milana Kneževića podržat će vladu. Jasno smo saopštili gospodinu Krivokapiću da jako je odustao od ekspertskog koncepta, da ćemo mi na našim stranačkim organima predložiti da se prihvati njegov predlog vlade. Pred partijske organe sa predlogom nove vlade još nisu izašli ni činioci koalicije Mir je naša nacija. Demos Miodraga Lekića će se za desetak dana tek izjasniti o predloženom kabinetu Krivokapića, dok demokrate još nemaju termin sjednice predsjedništva. Nova vlada biraće se u specifičnim okolnostima. Zbog koronavirusa moraće da se mijenja i poslovnik Skupštine, kako bi se omogućilo da poslanici inficirani koronavirusom mogu da glasaju online. Dakle, kako će se koja stranka izjasniti još uvijek nije poznato, mada još uvijek nema ni informacija kako će funkcionisati nova vlada sastavljena od 12 resora, ali bez dva ključna. Turizma i saobraćaja. Nekadašnji ministar saobraćaja Andrija Lompar kaže za Novu M da ovakav koncept nije uobičajen i turizam od koga živimo nema ovaj sektor. Nema svoj sektor ni šefa. Direktor morskog dobra, Predrag Jelušić, kaže da je sa udjelom u BDP-u to i zaslužio.
Među 12 eksperata buduće vlade, o kojima će se Skupština izjasniti 2. decembra, nema između ostalog oni koji bi trebalo da kontrolišu u ovom trenutku možda i dvije ključne oblasti, turizam i saobraćaj. Da li zato što bi time prekoračili broj od 12 apostola u simbolici mandatara Zdravka Krivokapića ili zato što eksperte za te sektore nemamo, ali o projektu Vijeka, autoputu Bar Boljare kao i strateškoj grani Crne Gore, koja čini između 20 i 25% BDP-a, nepoznato je ko će brinuti. Bivši ministar saobraćaja Andrija Lompar za Novu M kaže da ovakva odluka može donijeti više komplikacija nego koristi. Pa ja mislim da nije prepoznat značaj saobraćaja ni direktan ni indirektan za ekonomiju jedne države i to mi je otprilike žao. Saobraćaj je i radno intenzivan i kapitalno intenzivan i treba da predstavlja jedan od vrlo bitnih dijelova vlade, tako da mislim da ovo nije neka racionalizacija i da to što nema ministarstva saobraćaja, bez obzira kako će te neke funkcije biti podijeljene, izazvaće više komplikacija nego što će donijeti nekih novih rješenja. U ovom trenutku, kaže Lompar, ne može da predvidi kako će to da funkcioniše, pa vjeruje da će mandatar u nekom svom ekspozeu dati bliže informacije. Ono što svakako u ovom trenutku može da se kaže jeste da je čudan neki koncept kada se govori o saobraćaju i mislim da vrlo malo vlada u svijetu, ja se ne mogu sjetiti ni jedne, nema ministarstva saobraćaja u jednom ili u drugom obliku, jer je saobraćaj za ekonomiju izuzetno bitan. Mislim, to je žila kucavica svake ekonomije. A predviđenim konceptom ne kuca ni turizam, od koga godišnje čupnemo 25% BDP-a. Pa u ovome trenutku stvarno više pitanja nego što je odgovora. Tako da, otprilike, ja sad ne mogu tačno da kažem. Ne mogu uopšte da smislim koji je to koncept koji bi se slijedilo da bez ministarstva turizma i bez ministarstva saobraćaja naša ekonomija, onako kako je ona stvorena i kako je orijentisana, kako će da funkcioniš. Na ovo pitanje odgovor nema ni direktor morskog dobra, Predrag Jelušić, ne sporeći pravo svakog mandatara da sam određuje svoje resore po svom nahođenju. Smatram, kao neko ko je dosta dugo godina vezan, bio i kao privrednik i indirektno sa sferom turizma, ugostiteljstva i hotelijerstva, da je taj resor zasluživo da ima jedno posebno, da kažem, poglavlje u okviru organizacija vlade, ali na kraju svakako je pravo i rizik i odgovornost svakoga da predlaže određena rješenja i da to istestiramo tokom vremena koje je pred nama. A da li je pravo vrijeme za testove ako znamo da crnogorska ekonomija nikad nije imala veći pad? Kogo se bude personalno bavio tim resorom u nekoj organizaciji, pretpostavljam, negdje pod okviru nekoga od ministarstva, da li ekonomije nekoga kome bi to logično pripadalo, svakako će trebati puno i znanje i energije. Naravno, sreće da se Crna Gora počne vraćati tamo gdje je bila 2019. godine na turističkoj mapi. Apel prije nego što bude kasno da se na stari put vratimo uputili su iz Privredne komore jer je, kažu, riječ o pokretaču ekonomije. Zbog širenja trobojke na ambasadi Hrvatske u Podgorici policija je privela i saslušala Mitra Rajičevića i Slavka Komatinu, dok se za trećim licem traga, saopšteno iz policije. Incident se dogodio sinoć oko 22 sata kada su ova tri lica pokušala da na ogradu ambasade okače zastavu. Ovaj čin osudili su iz Hrvatske ambasade. Iz HGI-a kažu da se radi o provokaciji koja nije usmjerena samo prema Hrvatima u Crnoj Gori. Incident sinoć oko 22 sata ispred ambasade Hrvatske. Na ogradu ove zgrade tri lica su zakačila zastavu trobojku. Riječ je o Mitru Rajičeviću i Slavku Komatini koji su ovim povodom saslušani u policiji dok se za trećim licem traga. Sinoć oko 22 časa tri lica su primijećena kako pokušavaju da na navedenu ogradu okače zastavu, a koja su se nakon dolaska policije dala u bjekstvo. U Centar bezbjednosti Podgorice privedeni su SK 26 godina i MR 24 godine, od kojih su prikupljene obavještenja. O događaju je obaviješten državni tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici, koji je naložio da se lica saslušaju. Nakon prikupljenih obavještenja, državni tužilac je obaviješten o sadržini i naložio da se privedena lica puste te da se preduzmu aktivnosti na identifikaciji i pronalasku trećeg lica i naložio preduzimanje drugih aktivnosti na potpunom rasvjetljavanju ovog događaja.
Iz Hrvatske ambasade kazali su za Novo M da oštro osuđuju ovaj čin ne želeći pred kamere. Riječi osude stižu iz Hrvatske građanske inicijative. Radi se o provokaciji koja nije usmjerena samo prema Republici Hrvatskoj i prema Hrvatima u Crnoj Gori, već to je jedna provokacija koja je usmjerena protiv svih dobronamjernih građana države Crne Gore i svih onih koji žele baštiniti prozapadne civilizacijske vrijednosti. Izvršioci nisu toliko bitni, smatra Vuksanović. Mnogo važniji su, ističe on, oni koji su kreirali ambijent koji takve pojedince ohrabruje na slična djela. Nisam čuo autoritete ovih izvršioca ovakvih djela i onih koji motiviraju i potiču ih da rade ovakve provokacije, da su se ogradili. Zapravo, oni pokazuju da ne poštuju ni samu tu zastavu kojom mašu sve ovo vrijeme, već im ona služi kao jedno provokativno sredstvo usmjereno protiv nacionalnih manjina. Slični incidenti i provokacije po osnovu nacionalizma dogodili su se nakon izbora u Pljevljima. Nepoznate osobe kamenovale su u noći između 1. i 2. septembra prostorije Islamske zajednice u tom gradu, a kroz polomljeno staklo ubačena je i poruka na kojoj je ispisano "Polećela crna ptica, Pljevlja biće Srebrenica". I tokom slavlja izborne pobjede opozicije u Pljevljima napadnuta su dva muškarca islamske vjeroispovijesti, a demolirano je više objekata čiji su vlasnici i građani također islamske vjeroispovijesti. Informacija koju smo upravo dobili iz Instituta za javno zdravlje, 8 osoba preminule od posljedica koronavirusa, dok je novo pozitivnih 643. U Crnoj Gori trenutno aktivni slučajeva je 8356. Nastavljamo sa aktuelnostima. Beranska policija podnijela je krivičnu prijavu Osnovnom državnom tužilaštvu u tom gradu protiv 4 lica zbog sumnje da su 4. oktobra izvršili krivično djelo nasilničko ponašanje na sportskoj priredbi, kao i krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja. Naime, tada je na gradski stadion ušlo nekoliko pripadnika navijačke grupe iz Berana i vrijeđalo igrače Jezera i Splava po nacionalnoj osnovi. Sumnja se da su VJ, SJ, AT i MC na fudbalskom stadionu u Beranama prilikom odigravanja utakmice između fudbalskog kluba Budućnost i fudbalskog kluba Jezero pokušali ući na stadion, u čemu su spriječeni od strane obezbeđenja, te su nakon toga oštetili jedno vozilo koje je bilo parkirano ispred stadiona. Osim toga, protiv ovih lica je prethodno podnijeta i krivična prijava zbog sumnje da su istom prilikom izvršili krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje prilikom odigravanja ove utakmice. U Srbiji je od posljedica koronavirusa do sada preminulo preko 950 osoba, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je Srbija za kraj ove i cijelu narednu godinu preko COVAX sistema obezbijedila 1,8 miliona doza vakcina protiv koronavirusa. Vučić je na konferenciji za novinare nakon jučerašnjeg rekorda po broju umrlih od posljedica ovog virusa i zaraženih kazao da će to biti najvjerovatnije Pfizer-BioNTech vakcine. Sa Sinopharmom kineskim potpisali smo NDA, Disclosure Agreement, do 28. juna još, nemamo novina. Potpisali smo 9 proizvođača, takozvani COVAX Facility sa Evropskom unijom 18. septembra, pošto ste tražili sve detalje. Dinamika isporuke je 10.000 doza u decembru, 340.000 prvi kvartal, 500.000 drugi, 500.000 treći, 450.000 četvrti kvartal. Mi smo putili pismo u skladu sa tim COVAX facilitijem. Mi sada molimo, tražimo još i tako dalje. Sa Rusima smo potpisali također 18. septembra NDA i očekujemo uskoro da vidimo predlog ugovora, ali naravno to moraju naše zdravstvene vlasti da odobre. Te vakcine moraju da budu registrovane. U posljednja 24 sata zabilježena su 3082 nova slučaja koronavirusa u Hrvatskoj, dok su 32 osobe preminule. Neslaganja na relaciji premijer Plenković-predsjednik Milanović i dalje postoje. Ovoga puta nikako da se dogovore oko datuma sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost. Detalje imaju kolege sa N1 iz Zagreba.
Kad će se sastati Vijeće za nacionalnu sigurnost? Premijer odgovara, lažne su informacije koje je pustio ured predsjednika, te dodaje, predsjednik Republike još nije odgovorio na ponudu termina. Nije do nas. Ako smo mi rekli može četvrtak popodne, može petak ujutro, može petak popodne, ta ponuda i dalje stoji. Premijer je pojasnio kako je njegov predstavnik ureda dva puta zvao Milanovićevog zbog termina, ali odgovor nisu dobili. Kaže, to nije vrsta komunikacije koja zahtjeva osobnu prepisku između predsjednika. Dakle, mi još nismo u fazi da imamo jedan papir na kojem će biti dva potpisa, jedan predsjednika vlade, drugi predsjednika republike, koji će onda ići ostalim zakonskim članovima Vijeća za nacionalnu sigurnost sa a temama sastanka, dakle dnevni red, s materijalima za taj sastanak i isto tako prethodno vrlo bitno, sjetite se mandata Milanović, Kolinda Grabar-Kitarović, mjesta održavanja tog sastanka. A predsjednik Milanović bi očito htio da se dogovore njih dvojica, ne uredi, pa opet šalje premijeru rukom potpisan dopis. A iz ureda predsjednika odgovaraju kako je predsjednik vlade i danas iznio neistinite činjenice. Budući da predsjednik vlade RH Andrej Plenković još uvijek nije odgovorio na prijedlog predsjednika Republike za sazivanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost od 20. listopada, predsjednik Republike Zoran Milanović uputio danas ponovno dopis predsjedniku vlade RH Andreju Plenkoviću u kojem predlaže sazivanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost i predlaže pitanja o kojima bi se raspravljalo i odlučivalo na sjednici VNS-a. I tako predsjednik Milanović predlaže da se u iduća dva tjedna održi sjednica Vijeća i to s točkama dnevnog reda radikalizacija, pandemija koronavirusa, kršenje Dejtonskog sporazuma, funkcioniranje pravosudnog sustava i godišnje smjernice za rad sigurnosno-obavještajnih agencija. Slične teme bile su u dopisu poslanom iz vlade. Mjere radikalizacija, to je broj jedan, nasilni ekstremizam i terorizam, dakle to je prva točka. Druga je opće smjernice za rad. Treća točka je bio prijedlog termina, dakle tehnički prijedlog termina. To nije, još jedan put ponavljam, vrsta komunikacije koja zahtjeva osobnu prepisku između predsjednika vlade i predsjednika republike. Tko će odgovoriti na čiji prijedlog još je neizvjesno. Dva brda čvrsto drže svoje pozicije i ne odgovaraju jedno drugom. A kad će biti sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, ne zna ni ministar obrane. Za taj dio treba prepustiti predsjedniku i premijeru da se dogovore. Ono što mi nije drago da izlaze nekakve stvari van koje su neutemeljene i koje su na razini radnih materijala. Da treba stati na loptu, savjetuje bivši predsjednik Josipović. Ovdje bi svakako u ovoj situaciji trebalo naći kompromis, trebalo bi stati na loptu i mogu samo pledirati evo na oba najviša dužnosnika da nađu zajednički jezik. Ovo je, smatra Josipović, do sad najveća kriza u tvrdoj kohabitaciji predsjednika i premijera. Sve dosadašnje su bile puno brže prevladane. A kad će predsjednici prevladati ovu, još čekamo. Tina Kosorgiljević, N1 Zagreb. U Bosni i Hercegovini 49 preminulih, više od 1700 novo zaraženih koronavirusom i dok nadležni tvrde da čine sve da ne dođe do katastrofe, sve je jasnije da je zdravstveni sistem u BiH sve bliži tome. Posljednji dokaz je slika medicinske sestre iz Trebinja koja u dvorištu doma zdravlja pacijenta priključuje na infuziju. Detalje imaju kolege sa N1 iz Sarajeva. Medicinska sestra, infuzija i pacijent koji sjedi na zidiću. Slika koja je izazvala lavinu komentara na društvenim mrežama. Direktorica ove ustanove poručuje služi im na ponos. Neprestano rade tri respiratorne ambulante. Nijednog pacijenta nisu ostavili bez terapije. Komentari podsmijeh na račun ustanove, zdravstvenog sistema i medicinske sestre koja u haotičnim uslovima pandemije našla način da oboljeli dobije adekvatnu terapiju su najbrže rečeno neumjesni. Nema mjesta u bolnicama, domovima zdravlja, a oboljelim od COVID-19 nisu dostupni ni lijekovi poput remdesivira koji se koriste u regiji. A nema ni pokušaja liječenja krvnom plazmom onih koji su preboljeli koronavirus. Od antivirotika, remdesivir i druge mi ih zbilja nemamo. Ja ne znam, kod nas klinički centri vjerojatno imaju, ali mi kao opća bolnica nemamo. I sve se svodi na tu suportivnu terapiju, znači na potporu infuzijama, kristaloidi, koloidi, vitamini i potpora kisikom, ono što je jako, jako bitno u liječenju. Kao šlag na tortu, u Bosni i Hercegovini još uvijek nije dostupna vakcina protiv sezonskog gripa. Uporedo sa vakcinom za sezonski grip čeka se i ona protiv korone.
Iz Ministarstva civilnih poslova uvjeravaju, kada vakcina bude spremna, među prvim će biti dostupna BH građanima. No pitanje je hoćemo li je spremno dočekati. To podrazumijeva i put vakcine od proizvođača do nas. To podrazumijeva hladni lanac od dolaska vakcine u Bosnu i Hercegovinu do krajnjeg distributera, a to su zdravstvene ustanove. Znači, to je jedan obiman posao koji zahtijeva priličan angažman javno-zdravstvenih radnika i svih onih koji će im pomoći da se to ostvari. Struka upozorava da se Pfizerova vakcina koja je u posljednjoj fazi pripreme mora čuvati na minus 80 stepeni sve do trenutka ubrizgavanja. Na pitanje kako ćemo skladištiti i na koji način transportovati ovu vakcinu, jedan od najodgovornijih ljudi u Bosni i Hercegovini, inače direktor Instituta za javno zdravlje Federacije Bosne i Hercegovine, Davor Pehar, odgovara, citiram, da ga ne peglamo. I dok jedni poput Pehara ne žele odgovoriti na pitanja bitna za javnost, drugi umiruju građane. Sve čine u njihovu korist. Za to vrijeme slike koje idu iz Bosne i Hercegovine su infuzija na zidiću ili zaštitna odjela na štriku. Aleksandra Toljo-Ružić, N1, Sarajevo. I danas, dakle, aktuelna priča u vezi sa vakcinom protiv COVID-19 koje su proizvele kompanije Pfizer i BioNTech. Evropska unija najavila je da će donirati dodatnih 100 miliona eura bespovratnih sredstava za podršku mehanizmu COVAX radi osiguranja pristupa budućoj vakcini. Njemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas poručio je da će njena poštena globalna distribucija biti presudna. Poslije optimistične najave da su kompanije Pfizer i BioNTech proizvele efikasnu vakcinu protiv COVID-19, stižu reakcije od evropskih zvaničnika. Njemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas poručuje da vakcine protiv COVID-19 moraju biti dostupne svima, smatrajući ih globalnim javnim dobrom. Nedavni podaci njemačke kompanije BioNTech i njenog američkog partnera daju nam nadu da bi vakcina zaista mogla biti efikasna. Međutim, vakcina je samo prvi korak. Njena poštena globalna distribucija bit će presudna. Maas je također pozvao na jačanje Svjetske zdravstvene organizacije, očekujući da će poslije američkih izbora svijet ponovo moći da računa na njih. 10 jermenskih opozicionara uhapšeno je zbog navodne uloge u nasilnim protestima nakon potpisivanja sporazuma o prekidu vatre u Nagorno-Karabahu. Uhapšeni, među kojima su i lideri opozicionih pokreta, kako navodi tužilaštvo, sumnjiče se za ilegalno organizovanje nasilnih masovnih nemira, za što je predviđena kazna zatvora do 10 godina. Sa druge strane, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev posjetio je danas ranjene vojnike u Baku i čestitao im na pobjedi. Protjerali smo okupatore iz naših krajeva. Došao sam da vam lično čestitam na ovoj blistavoj pobjedi, da vam izrazim zahvalnost, da izrazim zahvalnost azerbejdžanskog naroda što ste se junački borili. Austrijska vlada usvojila je paket mjera za borbu protiv terorizma kojim je predviđeno i da sudovi mogu da drže teroriste u pritvoru sve dok od njih postoji prijetnja, prenosi Reuters. Kancelar Sebastian Kurz je saopštio da je Austrija prije nedjelju dana bila suočena sa stravičnim terorističkim napadom i da nije dovoljno samo da se žali za žrtvama, već se moraju preduzeti mjere radi sprečavanja takvih napada. Ako mentalno bolesni kriminalci mogu biti doživotni, zatvoreni jer predstavljaju prijetnju, onda i terorista može biti zatvoren doživotno kako bismo zaštitili građane od njega. Kurz je nove mjere saopštio nedjelju dana nakon napada u Beču i ranijih napada u Nici i Parizu. Na redu je sport. Sa nama u studiju Milutin Grgur. Milutine, je prva pobjeda košarkašica u kvalifikacijama za Eurobasket. Da, Ivana, krenulo je, savladana je reprezentacija Izraela 73-66. Pobjeda izabranica Jelene Škerović u drugom nastupu u grupi B kvalifikacija za prvenstvo Evrope u grčkom Heraklionu, u takozvanom balonu, bila imperativ kako bi ostale u trci.
Prethodno su Crnogorke poražene, kao i Izraelke, od Švedske. U februaru naredne godine Crna Gora prvo sa Švedskom pa sa Izraelom. Pobjednici grupa će direktno na Eurobasket, kao i pet najboljih drugoplasiranih. Najbolja u našem sastavu, koji je ključnu razliku napravio u prvom i posljednjem kvartalu, Milica Jovanović sa 23 poena, 10 skokova i 5 asistencija, a odlična je bila i Amerikanka Gatling sa 20 poena i 10 uhvaćenih lopti. Za razliku od dama, košarkaši Mornara pretrpjeli prošle noći težak poraz u Malagi u sedmoj rundi Eurokupa 98-72, pa je sad plasman u top 16 vrlo neizvjestan. Budućnost pauzira do 18. novembra i meča sa Unikahom, a Uleb je odlučio da odgođeni meč sa Brešom stavi na raspored samo dva dana kasnije. Španska ekipa ima 5 pobjeda, Metropolitans 4, a po 3 Ulm, Budućnost i Mornar, Breša samo jedan. U sedmom kolu Eurokupa ubjedljiv poraz Mornara od Unikahi u Malagi je bilo 98-72. Španski tim tako se revanširao Baranima koji su slavili u prvom duelu u Topolici. Sve je bilo riješeno već poslije 5 minuta prve četvrtine kada je domaći tim vodio 21-5. Tim Mihaila Pavićevića morat će da grize ukoliko želi da izbori top 16 fazu, ima skor 3-4, a do kraja igraće protiv Metropolite na kući, gostovaće Budućnosti i Breši. Isti skor kao Mornar ima i Ulm, ali je njemački tim u oba navrata slavio protiv Barana. Budućnost je na 3 pobjede i 2 poraza, s tim što ima 2 meča manje od Mornara i Ulma. U ABA 2 ligi danas na Zlatiboru Podgorica Rabotnički i MZT Skopje Sutjeska. Podgorica slavila u prvom kolu nad MZT-om, a Nikšićki tim neprijatno iznenadio izgubivši od Zlatibora. Studentski centar koji ima obje pobjede i Lovćen sa skorom 1-1 slobodni su danas. U Euroligi sinoć Crvena zvezda triumfovala u Lyonu, večeras derbi Barcelona-Fenerbahče, a igraće i CSKA Baskonija našeg trenera Ivanovića, Olimpijakos Alba i Maccabi Žalgiris. Fudbal sada. Crna Gora u šarenolikom sastavu odigrala samo 0-0 u prijateljskom susretu sa Kazahstanom. Puno toga nije bilo dobro, ali će biti i mora biti u subotu i utorak, kada će da se igraju posljednja dva meča u grupi C1 Lige nacija sa Azerbejdžanom u Zaprešiću i Kiprom u Podgorici. Vidjet ćete sve to na Novoj M televiziji. Utakmica koju ćemo pamtiti po debitantima. Milošu Miloviću, nažalost, štoper Voždovca je u 20. minutu zbog povrede morao da napusti igru, a priliku u nastavku dobili su talentovani Milutino Smajić i Anđelko Jovanović. Konkretno u utakmici Kazahstancima, koji su bili bez nekoliko standardnih igrača, pripalo je prvo poluvrijeme. Nije došlo do promjene rezultata jer je Petković bio na nivou. U nastavku od ulaska Jovetića, agresivnija Crna Gora, kapiten je asistirao Islamoviću, u istom napadu imao i šansu da zatrese mrežu, ali je gostujući golman Nepogodov odlično reagovao. Naravno, priželjkivali smo pobjedu i mi uvijek idemo na pobjedu, ali opet kažem, bitnije su naredne dvije utakmice i sad ćemo se spremati za njih. Kakva je atmosfera pred ova dva ključna meča? Pa atmosfera je super, generalno u reprezentaciji je atmosfera uvijek dobra, naravno malo taj poraz sa Luksemburgom sigurno da nas je malo zatekao, nismo očekivali sigurno, ali opet kažem, ja vjerujem da će nam biti dovoljno dvije pobjede i vjerujemo da će oni da ispuste koji bod, tako da na kraju da završimo prvi. Ulazi se u finiš grupne faze Lige nacija. Crna Gora ne zavisi od sebe zbog oktobarskog poraza od Luksemburga u Podgorici. Hrabri Sokolovi moraju da savladaju prvo Azerbejdžan u Zaprešiću, igra se na neutralnom terenu zbog situacije u Nagorno-Karabahu, potom Kipar pod Goricom i da se nadaju kiksu Luksemburžana, koji su sinoć u prijateljskom meču poraženi od Austrije 3-0. U duelu sa Azerbejdžancima neće biti suspendovanog Marka Simića i povrijeđenog Nikole Vukčevića. Za oštri napad poslije godinu dana tu je Stefan Mugoša. Ranije nije mogao da pomogne sa igračima zbog restrikcija u putovanjima tokom pandemije koronavirusa. Došli smo u tu situaciju da ne zavisimo sami od sebe, ali mi treba da odradimo ono što je do nas, da dobijemo te obje utakmice i da se nadamo da će Luksemburg ispuštiti neđe bodove. Nadam se da ću svojim golovima, da ću nastaviti gdje sam stao prošle godine. Nisam dugo igrao godinu dana za reprezentaciju. Kao što znate, ja stvarno nikad ne obećavam golove, to niko ne može obećati, ali ću dati kao i uvijek 300% od sebe da dam gol i da pomognem ekipi da dobije, naravno. Crna Gora i Azerbejdžan igraju u subotu u Zaprešiću. 3 dana kasnije naši fudbaleri dočekat će Kipar. Sve mečeve gledate na Novoj M.
I četvrtak je dan fudbala. Naša omladinska selekcija remizirala 1-1 sa Sjevernom Makedonijom u prijateljskom meču u Skopju. Gol Jovana Dašića za naše. Večeras posljednja runda play-offa za odgođeni Euro. Makedonija u Gruziji upravo se igra. Srbija u Beogradu protiv Škotske traže prvi nastup na Evropskom sajmu fudbala. Za preostala dva mjesta igraće Mađarska Island i Sjeverna Irska Slovačka. Nakon gotovo mjesec pauze u subotu bi trebalo da na parketu Ligi šampiona izađu rukometašice budućnosti. Rival u sedmom kolu grupe B je rumunska Vlčea, tim koji je u četiri susreta svaki put poražen, a naše šampionke imaju tri negativna rezultata i po pobjedu i poraz. Evo konačno i na sunce ili da pogleda i da posle dužeg perioda opet odigramo jednu utakmicu. Cijela ova sezona je malo interesantna i jako teška za sve nas, pogotovo za sportiste, jer je teško držati fokus i onako željno iščekujemo svaku utakmicu, tako da nekako i mi osjećamo da je to praznik, jeli, kad svaki put imamo mogućnost da igramo. Još par vijesti, oslabljeni Primorac i drugi put poražen u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Danas na waterpolo turniru u Italiji Barcelona bolja 12-3, prethodno Jadran Split slavio 16-11. Sjutra naš vicešampion sa Steauom i za kraj rival je domaća Ortiđa. Maradona napustio bolnicu u La Plati, osjeća se dobro. Otišla još jedna Dinamova fudbalska legenda, jutros premirunuo Krasnodar Rora u 76. godini, a po prvi put novi šampion Kine u fudbalu je Jiangsu, prekinuta dominacija Guangzhoua u direktnom dvoboju. Toliko o sportu večeras. Sutra će iznad većeg dijela Balkana biti promjenjivo oblačno. Najtopliji glavni grad bit će Atina sa temperaturom do 20 stepeni. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od 9 do 20 stepeni. U glavnom gradu promjenjivo oblačno. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 9, najviša dnevna do 17 stepeni. Vijesti dana još jednom. Stanje u Crnoj Gori u vezi sa koronavirusom sve više zabrinjava. Raste broj zaraženih i preminulih, u Nikšiću ponovo skok broja inficiranih. Da je poštovanje mjera bilo na mnogo većem nivou, kao recimo što je bilo tokom prvog talasa, ove brojke bi bile mnogo, mnogo bolje. To što u novoj vladi neće biti nekih ključnih ministarstava, poput saobraćaja i turizma, donijeće više problema nego koristi, smatraju sagovornici Nove. Ne mogu uopšte da smislim koji je to koncept koji bi se slijedilo da bez ministarstva turizma je bez ministarstva saobraćaja. Zbog širenja trobojke na ambasadi Hrvatske u Podgorici, policija privela i saslušala dva lica dok se za trećim traga. Čin osudili iz Hrvatske ambasade, iz HGI-a, kažu da se radi o provokaciji. To je jedna provokacija koja je usmjerena protiv svih dobronamjernih građana države Crne Gore. I danas aktuelna priča u vezi sa vakcinom protiv COVID-19 koje su proizvele kompanije Pfizer i BioNTech. Njemački ministar spoljnih poslova poručio da ona mora biti dostupna svima. Vakcina je samo prvi korak. Njena poštena globalna distribucija biće presudna. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima do 20 stepeni. Toliko u centralnom dnevniku, nastavku emisije Među nama. Hvala na pažnji.